Sad ibn Muaz, jel tako? Govorio sam i to treba stalno da nam bude pred očima. Da pored onog šeitana u kući televizora nalijepimo biografija ashaba i neke njihove posebnosti. Sad ibn Muaz je živio koliko? 36 godina. 30. godine primio islam. 30. godine svoga života primio islam. 36. preselio. Kada je preselio, došla potvrda od poslanika alihi salocam da se arš Allaha dželovala zatresao zbog njegove smrti. 6 godina, koliko smo ja i ti u islamu? Šta je on radio i uradio za ti 6 godina da se arš Allaha zbog njegove smrti, došlo u hadisu, zatresao? Da mu je došao ogroman broj meleka klanjao dženazu. Poslanik alihi sallam preskakao, ništa nije bilo. Vidjeli ga kako korača. Krupnim, velikim koracima. Kaže Safo i melek. Su bili ljudi. Zbog čega? Zbog ovog odazivanja Allahu i njegovom poslaniku. Pa ih Allah pomogao. Allah ih podržao. I živjeli najljepšim životom. Iako je bilo iskušenja. Tabini govorili, kamo sreće da smo mi bili, govorili ashabima, da smo mi bili, vidjeli biste onda, da smo mi bili, pa ashab ga ufati, kaže, sigurno, misliš, ti sinko ne znaš na kakva smo mi iskušenja nailazili. Misliš da bi mogao saborati što smo mi saborali? Poznato je šta je bilo, šta se desilo sa Sumejom, prvom ženom koja je žrtvovana, koja je bila šehid na Allahovom putu. Da je Ebu Džehl došao i Ekreme Kumula u spolni organ probao je skroz gore koplje protjerao. Sin Amar gleda, njen muž gleda. Poslanik alihi sallam gleda. Preko ovoga ne treba čovjek tek tako da prođe, nego da sebi zamisli u glavi kako to izgleda. Habab ibn Ered po pustinji palili vatre i njega spuštali na vatru i gasili vatre. Njegovim leđima. Na njegovim leđima bilo sve od ožiljaka, od vatre. Kaže, misliš da bi mogao izdržati što smo mi izdržali? Ali ih nije učvrstilo. Nije ih učvrstio niko drugi do Allah dželle vala zbog toga što su oni pridržavali se vjere. Zbog toga što su oni žurili sa praktikovanjem Allahovih naredbi i zabrana. Pa prije svega, Musa alihi salatu wasalam, Allah dželle vala kada je naredio Musavu da dođe na Sinajsku goru i da primi objavu, da dobije, kao što je poznato, dobio je Teurat od jedan put cijeli. Nekako je Muhammed sallallahu alaihi sallam, naš poslanik, dobivao 23 godine, zavisno od situacija koje su bile. Musa je dobio alaihi sallam ploče, ispisan Teurat na njima. Pa je odabrao 70 iz svoga naroda da s njima dođe na to mjesto i da prisustvuju objavi Allaha dželle vala. Pa je požurio ispred njih. Musa alaihi sallam kada je krenuo s njima požurio ispred njih na ugovoreno, dogovoreno mjesto. Pa Allah dželle vala govori nam u Kur'anu o tome, kaže وَمَا أَعْجَلَكَ عَنْ قَوْمِكَ يَا مُوسَى. Šta te požurilo od tvoga naroda? Zašto ideš ispred svoga naroda? Zašto žuriš? Pa kaže Musa, قَالَ هُمْ أُولَئِي عَلَى أَثَرِ. Eto njih za mnom. وَعَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّي لِتَرْضَى. A ja sam požurio ka tebi, gospodaru, da budeš zadovoljan sa mnom. Ko to žuri? Pazi, Allah ti propisao. Allah zadovoljan. Drago mu da se obavlja namaz. Poznato je, ne treba govoriti o namazu. 50 namaza propisao u toku dana i noći. To govori o Allahove ljubavi, koliko Allah voli namaz. A zapitajmo se koliko se mi odazivamo i kako se odazivamo namazu. I gdje se odazivamo namazu. Sabah, Allahu ekber, i opet pod jorgan. Ajde, oni koji su daleko od džamija, ali oni koji su blizu. I ostali drugi ibadeti. Allah sve što je propisao, to mu je drago, to voli. La yarda li ibadihi al-kufr. Allah ne voli od svojih robova kufr, voli dobra djela. Koliko mi žurimo s tim dobrim djelima, zašto? Da Allah bude zadovoljan. وَعَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّي لِتَرْضَى. Ja sam požurio ka tebi, gospodaru. On je imao tu privilegiju da bude poslanik i da Allah s njim razgovara. Mi nemamo tu privilegiju, mi smo obični miskini, smrtnici, ali žurimo Allahu dželle vala sa onim što nam je naredio. I ostavljajmo se onoga što nam je zabranio.